Želimo vam dobro veče. Pratite Dnevnik. Na početku pregled vijesti dana. U Republici Srpskoj još 6 žrtava koronavirusa, 18 novozaraženih. Od ponedjeljka 11. maja u Srpskoj ukidanje zabrana rada većine privrednih subjekata. Ugostitelji će moći posluživati i unutar objekata. Povodom 9. maja, dana pobjede nad fašizmom, predstavnici Gradske uprave Istočnog Sarajeva položili vijence na spomen obilježja poginulim borcima iz Drugog svjetskog rata. Sutra pretežno sunčano. Širom Republike Srpske danas je obilježen dan pobjede nad fašizmom. Gradonačelnik Istočnog Sarajeva Nenad Vuković, delegacija Subnora i predstavnici Ruske federacije u BiH na Palama su položili vijenac na spomenik narodnom heroju Milanu Simoviću i poginulim borcima u Drugom svjetskom ratu. Zamjenik gradonačelnika Danko Vučetić i predstavnici ambasade Ruske federacije u BiH položili su vijence na spomen kosturnicu u parku boraca Romanije na Sokocu, na kojoj su ispisana imena 969 partizanskih boraca sa područja opštine Sokolac, poginulih u Drugom svjetskom ratu. Predstavnici Gradske uprave Istočno Sarajevo položili su vijenac na spomenik narodnom heroju Aleksi Bojoviću u Kasindolu u Istočnoj Iliđi. Zbog situacije izazvane virusom korona, ove godine nije bio organizovan marš besmrtnog puka koji se od prošle godine održava u Istočnom Sarajevu. 9. maj je jedan od najznačajnijih historijskih datuma za čovječanstvo. Dan pobjede nad fašizmom obilježava se širom svijeta, a veliki doprinos u toj borbi dao je i narod sa prostora Sarajevsko-romanijske regije. Kako je istakao gradonačelnik Istočnog Sarajeva Nenad Vuković, gradska uprava je u prethodnih nekoliko godina organizovala niz aktivnosti kako bi sjećanje na junake koji su odlučno stali ispred fašističke čizme ostalo vječno. Mi smo 9. maj razumjeli kao veoma važan datum za obilježavanje kad je u pitanju Gradska uprava Istočnog Sarajeva. S tim u vezi, prethodnih par godina smo očigledno uradili brojne aktivnosti kako bi ovaj datum dobio na većem značaju nego što je to bilo ranije. Prva stvar, podsjećam vas da smo prije 2 godine čak imali i vatromet koji je ispaljen sa zgrade Gradske uprave u Istočnom Sarajevu u čast 9. maja i dana pobjede tog veoma važnog datuma za okončanje Drugog svjetskog rata. S druge strane, podsjećam i vas i javnost da je grad Istočno Sarajevo se prošle godine uključio u akciju besmrtnog marša, odnosno besmrtnog puka, koji je zaista jedna manifestacija koja je, da kažem, važna prije svega za Moskvu i Rusku federaciju, ali koja se velikom brzinom širi i na sve druge gradove svijeta. Sigurno da je ovo prilika da čestitamo 9. maj svima onima koji su antifašisti, svima onima koji su evo preživjeli i taj Drugi svjetski rat, ali da odamo poštu svima onima koji su svoj dali život, kako da kažemo vojnim žrtvama i herojima, tako i civilnim žrtvama. Vuković je podsjetio da gradska uprava ima odličnu saradnju sa Ruskom federacijom, što dokazuje i činjenica da su se grad Istočno Sarajevo i ruski grad Kolomna pobratili. Predstavnici gradske uprave ove godine su trebali prisustovati obilježavanju dana pobjede nad fašizmom upravo u tom ruskom gradu, ali zbog novonastale situacije uzrokovane virusom korona bili su spriječeni. Polaganju vijenaca na spomenik narodnom heroju Milanu Simoviću i poginulim borcima u Drugom svjetskom ratu prisustovali su predstavnici ambasade Ruske federacije u Bosni i Hercegovini, kao i predstavnici Subnora. Obilježavamo dan pobjede koji je vrlo značajan za naš narod, za ove prostore, za Evropu, za svijet. Današnji dan su oslobođeni fašističke čizme i žrtve su velike bile date u našeg naroda na ovim prostorima bivše Jugoslavije, Bosne i Hercegovine. Ja sam jedan od potomaka, moj otac je sahranjen na ovome spomen groblju i mi potomci moramo njegovati tradicije i čuvati sjećanje na dan pobjede koji se desio prije 75 godina. Ovo je sveti datum i veliki praznik za svih nas. Narod Sovjetskog saveza, narode Jugoslavije su podnijeli ogromne žrtve da se dobije ta bitka. Neravna bitka, teška bitka, ali smo pobjedili. Ogromne žrtve su dali
partizani, antifašisti koji su učestvovali u krvavim bitkama širom Jugoslavije, posebno u Bosni i Hercegovini, sa fašistima, sa nacistima. Mi u Rusiji duboko pamtimo i duboko poštujemo taj podvig, nesebičan podvig, ogromne žrtve, ali nisu bili uzaludne. Na spomen obilježju poginulim borcima iz Drugog svjetskog rata u Palama ispisana su imena 99 boraca i koliko starije generacije budu poštovale žrtve i gajile sjećanje na te borce, toliko će i mlađi naraštaji imati uvid u to od kolikog je značaja bio svaki život koji je žrtvovan za slobodu. Kao i na Palama i u istočnoj Liđi, dan pobjede nad fašizmom obilježen je i na Sokocu, gdje su vijence na spomen kosturnicu u parku boraca Romanije položili predstavnici gradske uprave, delegacija ambasade Ruske federacije u BiH, predstavnici Subnora i opštine. Na spomen kosturnici u Sokocu ispisana su imena 969 partizanskih boraca sa područja te opštine koji su poginuli u Drugom svjetskom ratu. Ovim današnjim činom mi odajemo dužno poštovanje prema svim žrtvama Drugog svjetskog rata, kako civilnim, tako i vojnim žrtvama. Ne zaboravimo da je ustanički narod Romanije iznjedrio 10 narodnih heroja. U jednom danu je 21. januara 1942. poginulo 5 narodnih heroja sa područja opštine Sokolac. Na Romaniji je buknuo ustanak. Svi to znaju. Ustao je David protiv Golijata. I Romanija je kroz svu istoriju sa svojim vjerujućim slobodarskim romanijskim narodom vješto se oduprla i odbranila od svakog tiranina. Načelnik opštine Sokolac Milovan Bjelica istakao je da je 9. maja, kada je pobjeđen nemilosrdni fašistički neprijatelj, stvorena jedna nova Evropa, te da žrtve, koje su bile ogromne, ipak nisu bile uzaludne. Mi sigurno danas odajemo poštu našim junacima i žrtvama iz Drugog svjetskog rata i drago mi je što su danas ovdje predstavnici ambasade Ruske federacije, jer Romanija je sigurno uvijek bila na strani pravde i ustali smo i na ovom području 1941. godine u borbu protiv fašizma. To je dalo rezultate, zajednički smo bili u istom stroju sa srpskom vojskom, ruskom vojskom i zlo koje se nadvilo nad Evropom zajednički pobjedilo. Napominjemo, vijenci su položeni i na spomenik narodnom heroju Aleksi Bojoviću u Kasindolu u istočnoj Liđi. Zbog situacije izazvane virusom korona, ove godine nije bio organizovan marš besmrtnog puka, koji se od prošle godine održava u istočnom Sarajevu. Više od 11.500 boraca sa područja Romanije borilo se protiv fašista. Preko 5.500 je stradalo u borbama, a njihov otpor, njihovu borbu i herojstvo ne smijemo zaboraviti. U Republici Srpskoj još 6 preminulih od posljedica virusa korona. U Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske preminula su 3 muškarca i 1 žena, a u bolnici u Doboju su preminule 2 žene. Svi preminuli su imali više hroničnih oboljenja. Virus korona potvrđen je kod još 18 lica, od kojih je jedan medicinski tehničar iz UKC-a Republike Srpske. Do sada je u Republici Srpskoj oboljelo 1086 lica, oporavilo se 391, a preminulo je 67 lica. U Republici Srpskoj od danas je dozvoljeno kretanje građanima vikendom izvan njihovog mjesta prebivališta. Prema novim mjerama Republičkog štaba za vanredne situacije u Srpskoj od ponedjeljka 11. maja, biće dozvoljen rad u ugostiteljskim objektima uz poštovanje svih mjera zaštite. Rad ugostiteljskih objekata biće organizovan u periodu koji ne narušava početak zabrane kretanja do 22 časa, a ugostitelji će moći posluživati goste unutar objekata. Od ponedjeljka je dozvoljen rad i frizerskim i salonima za uljepšavanje, priređivačima igara na sreću, fitness centrima, stomatolozima, javnom prevozu i svim trgovačkim objektima. U proteklih 24 časa u Federaciji BiH testirano je 514 uzoraka, od kojih je 6 pozitivnih.
rekao je član Federalnog kriznog štaba Sanjin Musa. U Federaciji BiH do sada je potvrđeno 986 inficiranih osoba, a od posljedica koronavirusa preminule su 34 osobe. Musa je naglasio da će od sredine mjeseca početi druga faza ublažavanja mjera i da je veoma važna procjena rizika prema čemu će se mjere i prilagođavati. Prema najnovijim podacima, od posljedice koronavirusa u Srbiji su u proteklih 24 časa preminule 4 osobe, a zaraženo je još 89 ljudi. Do sada je ukupno inficirano 10.000 ljudi, a preminulo je 213 pacijenata. Ublažene mjere zaštite i prevencije moraju se poštovati da se ne bi desio novi talas širenja virusa, rekao je dr. Srđa Janković, i istakao da je epidemiološka kriva na silaznoj putanji, ali da i dalje treba biti oprezan. Zamjenik direktora Batut instituta u Beogradu Darija Kisić-Tepavčević rekla je da će za ulazak u Srbiju biti potreban negativan rezultat testa na koronavirus ne stariji od 72 sata. Kisić-Tepavčević je rekla da se aerodrom Nikola Tesla otvara 18. maja i da bi bilo dobro da tada bude moguće i komercijalno, odnosno privatno testiranje na koronavirus. Jedno lice u Leposaviću oboljelo je od virusa korona u protekla 24 časa, saopštio je krizni štab opština sa srpskom većinom na Kosovu i Metohiji. Do sada je u srpskim sredinama na Kosmetu zaraženo 113 lica, oporavilo se 83, a preminulo 9 lica. U Crnoj Gori će od ponedjeljka i 11. maja biti omogućeni vjerski obredi uz poštovanje propisanih mjera, dok zabrana okupljanja ostaje na snazi, odlučilo je Nacionalno koordinaciono tijelo za zarazne bolesti. Mitropolit Crnogorsko-Primorski Amfilohije očekuje da će na praznik Svetog Vasilija Ostroškog u utorak 12. maja hiljade ljudi doći u manastir Ostrog. Vjernici će moći da dođu, ali uz poštovanje mjera za suzbijanje virusa korona, napomenuo je Mitropolit Amfilohije. Episkop Budimljansko-Nikšićki Joanikije odlučit će da li će biti održana i tradicionalna litija kroz Nikšić, prenose crnogorski mediji. Na ostrvu Brač, koja je nakon 22 pozitivna slučaja na virus korona označeno kao novi klaster u Hrvatskoj, bit će proveden znatno veći broj testiranja jer je ostvaren veoma veliki broj kontakata, rekao je šef štaba civilne zaštite Dragan Martinić. Štab Šibensko-kninske županije saopštio je da nema novih slučajeva zaraze, ali da je u klinici za infektivne bolesti u Zagrebu preminula pacijentkinja s područja te županije koja je bila pozitivna na virus korona. Preminula je i jedna osoba s područja Virovitičko-podravske županije. Na granici Slovenije i Italije od danas je omogućen prelazak radnicima i osobama sa dozvolom lokalne zajednice zbog olakšavanja početka privrednih aktivnosti. U Sloveniji je omogućeno i pružanje svih zdravstvenih i stomatoloških usluga osobama koje imaju negativnu epidemiološku istoriju i ne pokazuju kliničke znakove respiratorne infekcije. Srbija je uputila protestnu notu Evropskom komesaru za inovacije, istraživanje, kulturu i obrazovanje Mariji Gabriel zbog toga što je srpski naučnik Nikola Tesla predstavljen kao Hrvat na internet prezentaciji Evropske unije. Izjavio je ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić. Dačić je istakao da je Evropska unija u materijalu za obrazovanje mladih ljudi navela da je Tesla čuveni Hrvat koji je otkrio rentgenske zrake. Tesla bi završio u zloglasnom ustaškom logoru Jasenovac da je živio u Jugoslaviji za vrijeme Drugog svjetskog rata. Eto, toliki je on Hrvat, rekao je Dačić beogradskim medijima. U svijetu je od posljedica COVID-19 umrlo više od 275.000 ljudi, od kojih je više od trećine u Americi. Zaraženo je gotovo 4 miliona ljudi. U Italiji i Velikoj Britaniji broj umrlih je veći od 30.000. Svjetska zdravstvena organizacija pozvala je sve zemlje koje su počele popuštanje mjera na dodatan oprez.
Sekretar za štampu američkog potpredsjednika Michaela Pence-a zaražena je virusom korona i ovo je druga osoba u Bijeloj kući pozitivna na COVID-19. Katie Miller, portparol Pence-a koja je pozitivna na virus, bila je u kontaktu sa svojim šefom, ali ne i sa predsjednikom Donaldom Trumpom. Trump je ranije rekao da nije zabrinut zbog širenja virusa u Bijeloj kući. Zvaničnici su ipak pojačali bezbjednosne protokole u tom kompleksu, javlja Associated Press. Broj potvrđenih slučajeva koronavirusa u Njemačkoj povećan je za 1250, pa je ukupan broj zaraženih 168.550. Broj smrtnih slučajeva od COVID-19 povećan je za 147 na ukupno 7.369, prenosi Reuters. U Francuskoj je povećan broj smrtnih slučajeva od COVID-19 na dnevnom nivou. Preminulo je 243 ljudi, gotovo 50 više nego prethodnog dana. U ponedjeljak u Francuskoj počinje ublažavanje restriktivnih mjera, ali to neće važiti za Pariz, gdje će mjere ostati strožije. Španija ima plan u 4 faze za ukidanje restriktivnih mjera uvedenih zbog epidemije koronavirusa i povratak u normalu do kraja juna, ali će ublažavanje mjera varirati od regiona do regiona. U narednoj fazi bit će otvoreni barovi, restorani i vjerski objekti sa ograničenim kapacitetima, a u posljednjoj fazi do kraja juna planirano je otvaranje plaža. U Rusiji je u protekla 24 časa registrovano 10.817 novih slučajeva infekcije virusom korona, čime je ukupan broj zaraženih povećan na 198.676, saopštile su vlasti te zemlje. U protekla 24 časa umrle su 104 osobe. Ovim je ukupan broj žrtava virusa povećan na 1.827. Rusija je po broju slučajeva infekcije virusom korona premašila Francusku i Njemačku. U Brazilu je registrovano 10.222 novooboljelih i 751 smrtni slučaj od koronavirusa, što je do sada najveći broj umrlih u jednom danu u toj zemlji. U Brazilu je do sada registrovano ukupno 145.328 zaraženih i 9.897 umrlih. Svjetska zdravstvena organizacija pozvala je sve zemlje koje su počele popuštanje mjera na dodatan oprez. Danas se obilježava 9. maj, Dan pobjede nad fašizmom. U noći između 8. i 9. maja 1945. godine njemačke nacističke snage potpisale su bezuslovnu kapitulaciju. Akt je u ime Njemačke potpisao Feldmaršal Wilhelm Keitel, u ime Sovjetskog saveza Maršal Georgi Žukov, a u ime zapadnih saveznika britanski vazduhoplovni general Arthur Tedder. Time je formalno završen drugi svjetski rat u Europi, ali su ostaci njemačkih trupa još nekoliko dana pružale otpor, najduže u Jugoslaviji do 15. maja. U drugom svjetskom ratu, koji je trajao 6 godina, učestvovala je 61 država i oko 110 miliona vojnika. Poginulo je između 55 i 60 miliona ljudi, uključujući više od milion Jugoslovena, a oko 35 miliona je ranjeno. Dan pobjede nad fašizmom, 9. maj, praznik je koji u stvari obilježava pobjedu Sovjetskog saveza nad nacističkom Njemačkom u drugom svjetskom ratu. Predsjednik Rusije Vladimir Putin položio je cvijeće na grob neznanog junaka unutar zidina Kremlja i održao tradicionalni govor. Čestitao je dan pobjede svim građanima i istakao da je to najvažniji i najsvečaniji praznik koji ima duhovno i suštinsko značenje. To je naše sjećanje, ponos i istorija naše zemlje, istorija svake porodice, dio naše duše koju su nam predali očevi, majke, bake i djedovi, rekao je Putin.
Poželio je duge živote veteranima i rekao da se klanja pred velikim pokoljenjem pobjednika koji su za zemlju uradili toliko da to ne može da im se plati. Spasili su otadžbinu, oslobodili Evropu i zaštitili mir, obnovili su gradove i sela i ostavili grandiozna djela, poručio je Putin. Ove godine na dan pobjede u Rusiji nije bilo tradicionalne vojne parade zbog epidemije koronavirusa. Međutim, nije izostao spektakl na nebu, pošto su vojni avioni nadlijetali Moskvu i još 47 gradova u Rusiji. Prikazani su helikopteri i avioni koji su ponos ruskog ratnog vazduhoplovstva. Nad Moskvom su najprije nadlijetali helikopteri, predvođeni MiG-26, najvećim helikopterom koji se proizvodi na svijetu. Uslijedili su naleti svih helikoptera ruskog vazduhoplovstva, borbenih dvosjeda i jurišnih migova. Zatim su uslijedili preleti strateških transportera, supersoničnih bombardera i aviona sposobnih da nose i oružje sa nuklearnim bojevim glavama. Nadlijetali su i bombarderi lovačke avijacije. Na kraju su avioni iscrtali rusku zastavu na nebu iznad Crvenog trga, čime je ovogodišnja svečanost završena. Vojna parada će sačekati da prođe pandemija koronavirusa u svijetu, ali je utisak da je dan pobjede u Rusiji dostojno obilježen. Hiljade ljudi marširalo je danas u centru Minska, glavnog grada Bjelorusije, povodom proslave godišnjice pobjede Sovjetskog saveza u Drugom svjetskom ratu, nakon što je predsjednik Aleksandar Lukašenko odbacio pozive da se parada odgodi zbog pandemije virusa korona. Gledaoci na tribinama u Minsku, od kojih je mali broj nosio maske, posmatrali su vojnike u maršu i tenkove. Na nebu iznad Minska u formacijama letjeli su borbeni avioni. Bjelorusija nije uvela mjere karantina niti mjere fizičkog distanciranja, a svoje granice je ostavila otvorenim. U Bjelorusiji je registrovana 21.000 zaraženih, a 121 osoba je preminula. Na Trgu Republike u Beogradu postavljena je istorijska i dokumentarna izložba posvećena oslobađanju istočne Europe od nacizma. Na spomen ploču o poginulim vojnicima Crvene armije u Beogradu položeno je cvijeće. Ovo je veliki dan za Europu i Srbiju koja je u okviru nekadašnje Jugoslavije podnijela veliki teret, rekao je šef srpske diplomatije Ivica Dačić. Podsjetio je da je nakon Poljske i Sovjetskog saveza najviše žrtava bilo iz bivše Jugoslavije, a većina tih žrtava bili su Srbi. Na pokušaje falsifikovanja istorije, današnja izložba odgovara slikama gdje riječi nisu ni potrebne, naveo je ruski ambasador u Srbiji Aleksandar Bocan Harčenko. A neobični incidenti u novopečenim NATO članicama na 9. maj. Pošta Sjeverne Makedonije je povodom Dana pobjede nad fašizmom izdala poštansku marku sa kartom Kvislinške nezavisne države Hrvatske u proširenim granicama koje obuhvataju Republiku Srpsku, dijelove Srbije i Crne Gore. Portal kurir.mk piše da je Sjeverna Makedonija željela da iskaže zahvalnost Hrvatskoj za pomoć u eurointegracijama. Ipak objavljena je pogrešna karta, karta takozvane Velike Hrvatske. A javni servis Crne Gore na Dan pobjede nad fašizmom, nakon emitovanja zvanične himne Crne Gore, nastavio je program pjesmom Marka Perkovića Thompsona, osvjedočenog promotera ustaške i fašističke ideologije. Dnevnik je završen, a povodom Dana pobjede nad fašizmom u nastavku programa OSM televizije od 20 časova pogledajte virtualnu izložbu autentičnih fotografija iz Drugog svjetskog rata sovjetskih ratnih reportera. Nakon izložbe bit će prikazani film Posljednji juriš režisera Jurija Nikolajevića Ozjerova. Jedini tvorac ovog projekta je Željko Stojanović uz podršku Ruske ambasade u Federaciji BiH. Želimo vam ugodno večer uz program OSM televizije. U Republici Srpskoj još 6 žrtava koronavirusa, 18 novozaraženih. Od ponedjeljka 11. maja u Srpskoj ukidanje zabrana rada većine privrednih subjekata. Ugostitelji će moći posluživati i unutar objekata. Povodom 9. maja, Dana pobjede nad fašizmom, predstavnici Gradske uprave Istočnog Sarajeva položili vijence na spomen obilježja poginulim borcima iz Drugog svjetskog rata.
sutra pretežno sunčano.